Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Nakon što je predsjednik Aleksandar Vučić saznao da njegov sin Danilo Vučić ima novi virus, osjetio je potrebu da obavesti građane Srbije o teškoj situaciji u kojoj se zatekao. On se emotivnom porukom obratio naciji. Njegov sin Danilo je smešten na infektivnu kliniku, a predsjednika Vučića ni to nije spriječilo da i dalje pomaže građanima Srbije i da se i dalje svim silama bori za zdravlje našeg naroda. On danas, prema najavi koja je stigla iz predsjedništva, ide u posjetu Nišu. U 10 časova sastaće se sa predstavnicima lokalne samouprave, Kliničkog centra Niš i drugih zdravstvenih institucija. Vučić će uručiti veliki broj maski, invazivnih i neinvazivnih respiratora i druge medicinske opreme, saopštila služba za saradnju sa medijima predsjednika Republike. Nakon sastanka, predsjednik Vučić obratit će se u 11 časova građanima Niša i juga Srbije putem medija.